Tom Kobilu dopo i Krpiću na sredini terena, ide lopta na desnu stranu prema Džafiću, dobar poter Džafića. Neoprezan bio Devečić, 3-0 vodi Tuzla, City Sjelac, gola Sulejman Krpic. Šalje loptu prema Krpiću, šta će uraditi udarac Krpića, brani Bukvić. Džafić, lopta prema Krpiću. Krpić, udarac Krpića. Krpića.
One more time, I really need to make it right. Energy, I owe.